4. januar. Gospod dade, Gospod uze, da je blagosloveno ime Gospodnje. Knjiga o Jovu, glava 1, 21. stih. Neka se ne boji ničega pravednik, braćo, sve će dobro s njim biti. Celo Sveto pismo pokazuje nam da Bog ne ostavlja pravednika do kraja. Primer Jova pokazuje nam to jasno kao sunce. Imaše Jov 7 sinova i 3 kćeri, imaše bogatstvo i poštovanje među ljudima i prijatelje. I sve to on izgubi za samo jedan dan. On ne zaropta na Boga, nego pade na zemlju i pokloni se i reče: Go sam izašao iz utrebe matere svoje, go ću se vratiti onamo. Tada izgubi Jov i zdravlje, posljednje što imade, a celo mu telo od temena do peta pokriše rane i gnoj. I seđaše Jov na pepelu i uzdizaše hvalu Bogu, a žena ga nagovaraše da se odrekne Boga svoga. Reče joj Jov pravednik: Kad smo dobro primali od Boga, zar zlo da ne primamo? Prijatelji ga ukorevahu da je grešan i gorđahu se svojom pameću i pravednošću pred njim, no Jov se smerno moljaše Bogu i trpeljivo podnošaše rane svoje i nesreću svoju. I danas biva kao i onda, da kad nas nađe neka beda, susedi naši prave se pametniji i pravedniji od nas. No Bog svemudri pusti sve ove bede na Jova, da kuša ne samo Jova slugu svoga, nego i srodnike i prijatelje njegove. Pa kad se svak pokaza kakav je, kad svak položi isprit pred Bogom, tada Bog svesilnom desnicom svojom povrati Jovu i zdravlje i dvojnom onoliko bogatstva koliko mu beše uzeo i dade mu opet 7 sinova i 3 kćeri. Ko ima jaku veru, braćo, taj ima i jasan vid duhovni da može vidjeti prst Božji i u svom blagovanju i u svom stradanju. Ko ima jaku veru, ima i veliku trpeljivost u stradanju. Kad mu Bog daje, on blagodari. Kad mu Bog uzima, on blagosilja. Da je blagosloveno ime Gospodnje. Gospode, Bože Jova mnogostradalnoga i trpeljivoga, nauči i nas blagosiljati ime Tvoje u stradanju našem. Tebi slava i hvala vavek. Amin.